Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu jalla wa ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allaha poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, nalazimo se u zadnjoj trećini blagoslovljenog mjeseca Ramazana. Nalazimo se u najboljim noćima u godini. U ovim trenucima doživljavamo i osjećamo naš iman. Kako naš iman jača raste. U ovim trenucima, u ovim posebnim odabranim noćima, naš ibadet je pojačan, činimo mnogo više dobrih dijela. U ovim trenucima Allah subhanahu wa ta'ala posebno ukazuje svoju milost. U ovim trenucima Allah jalla wa'ala propisao je brojne ibadete, zbog toga oni koji se budu odazivali tim ibadetima, Allah jalla wa'ala prema njima će posebno biti i milostiv. Stoga, dragi moj brate, muslimanu, sestro muslimanko, u ovim trenucima obratimo se ponizno i pokorno svome gospodaru, Allahu dželle vala, zatražimo od njega pomoći, podrške, da nas Allah subhanahu wa ta'ala učvrsti u ovim trenucima, ali i nakon što oni prođu. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala podrži, pomogne i nakon blagoslovljenog mjeseca Ramazana, kao što u ovim trenucima, u ovim danima i noćima naš ibadet je pojačan, mnogo više činimo dobrih dijela, odlučimo čvrsto i od Allaha subhanahu wa ta'ala ponizno zatražimo da nas pomogne, da takav naš ibadet nastavi teći i nakon mjeseca Ramazana. Dragi moj brate muslimanu, sestro muslimanko, zašto da nakon Ramazana posustajemo, popuštamo u svojoj vjeri, zapostavljamo mnoge ibadete koje smo činili i koje činimo sada u ovim trenucima u mjesecu Ramazanu? Zašto da se slabije pridržavamo za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru? Jesmo li svjesni da je ibadet veza između nas i našega gospodara Allaha dželle ve'ala? Ibadet, mnogobrojna dobra djela, veza su između nas i našega gospodara uzvišenog Allaha. Pa kada god posustanemo u ibadetu, zapostavimo i ostavimo ibadet, tada će i naša veza da oslabi, naša veza s gospodarem Allahom dželle ve'ala. Onoliko koliko budemo popuštali i posustajali u našoj vjeri, toliko će se i naša veza s uzvišenim gospodarem Allahom dželle ve'ala i slabiti. Zato dobro se čuvaj da tvoja veza ne oslabi i ne do Allah dželle ve'ala u potpunosti se prekine. Zato u ovom blagoslovljenom mjesecu Ramazanu, kao što sada činiš povećani, pojačani ibadet, zamoli svoga gospodara. Zamoli svoga gospodara, Allaha dželle ve'ala, padni mu ponizno na seždu. Zatraži od njega podrške, pomoći, da takav nastaviš biti i nakon mjeseca Ramazana. Zašto da posustaješ u ibadetu, da tvoj ibadet se raspolovi nakon mjeseca Ramazana, da budeš lijen u činjenju mnogobrojnih dobrih dijela, da zapostaviš i ostaviš mnogobrojne ibadete? Zašto, kada je to osobina licemjera, munafika? Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u svojoj plemenitoj knjizi Kur'an i Kerimu spominje da oni lijeno obavljaju ibadete i da ih ne obavljaju radi Allaha subhanahu wa ta'ala, već ono malo što obavljaju, obavljaju samo da ih drugi ljudi vide, da ih drugi ljudi pohvale i slično. Kaže dželle ve'ala u suri An-Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Doista, munafici, licemjeri nastoje prevariti Allaha subhanahu wa ta'ala, ali će Allah tu prevaru na kraju vratiti njima. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Kada ustanu namaz da obave, lijeno se dižu, lijeno odlaze na namaz, lijeno ga obavljaju, yura'una an-nas, samo da bi se pokazali pred ljudima.
gledaju šta će ljudi reći, وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا, a Allaha ne spominu osim malo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Taube, وَلَا يَأْتُونَ السَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَ, ne dolaze na namaz osim lijeno, nevoljno, وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ, niti udjeljuju svoje imetke osim prekovolje. Nemoj biti takav. Nemoj da tvoj ibadet oslabi, da budeš lijen u ibadetu. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam utjecao se Allahu jalla wa'ala od ljenosti, od slabosti, od nemoći, kako nam prenosi plemeniti ashab Enes ibn Malik radijallahu ta'alan u hadisu koga bilježe Bukharija i Muslim. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam znao bi u dobi reći, Allahumme inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasali. Allahumme inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasali. Allahu moj, ja ti se utječem od slabosti, od nemoći, od malaksalosti, od ljenosti. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam utjecao se Allahu subhanahu wa ta'ala od ovih bolesti, bolesti koje nagrizaju iman, nagrizaju vjeru. Mi smo preči da se utječemo Allahu jalla wa'ala od spomenutih bolesti. Zato ne budi lijen. Ljenost je osobina licemjera, munafika. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u hadisu kod Buhari i kod Muslima, najteži namazi licemjerima, najteži namazi licemjerima jesu sabah namaz i jacija namaz, a da znaju koje je dobro u njima, na te namaze u džematu dolazili bi pa makar i pužući, dolazili bi pa makar i pužući. Zašto? Da posustaniš u ibadetu, da ostaviš ibadet nakon mjeseca Ramazana, kada ostavljanje ibadeta, posustajanje u ibadetu, pomanjkanje u činjenju dobrovoljnih dijela, suprotno je žurenju s dobrim dijelima, suprotno je natjecanju u činjenju dobrih dijela, a upravo ovo, žurenje s činjenjem dobrih dijela i natjecanje u dobrim dijelima, Allah dželle vala traži od nas. To je osobina iskrenih vjernika. Zar ne želiš da budeš takav kod Allaha dželle vala? Da te Allah subhanahu wa ta'ala pohvali kod sebe na najuzvišenijem skupu? Nastoj biti takav. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu poručuje nam pa kaže u suri Ali Imran, وَسَارِيُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّتِ أَرْضُهَ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, i požurite ka oprostu svoga gospodara i ka džennetu koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazne. Allah subhanahu wa ta'ala postiče nas da žurimo s dobrim dijelima, da žurimo ka Allahom oprostu, da se umilostivimo svome gospodaru. Allahu subhanahu wa ta'ala ne može se tek tako lahko postići Allahova milost. Postoje određeni ibadeti, određena dijela s kojima trebamo žuriti Allahu subhanahu wa ta'ala da bismo postigli njegovu milost. Da bismo postigli njegovu milost, jedno od tih dijela jeste pokornost Allahu i njegovom poslaniku, da se odazivamo svemu onome što je naredio Allah i zabranio Allah i što je naredio i zabranio Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Jer Allah dželle ve ala o tome govori u Kur'anu Kerimu, u knjizi, da onaj ko se bude pokoravao, odazivao Allahu i njegovom poslaniku, da će njemu Allah dželle ve ala ukazati svoju milost. Zato požurimo s našom pokornošću, s odazivanjem svemu onome što je Allah naredio i ostavljanjem svega onoga što je Allah zabranio, kao i njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, da bismo postigli Allahovu milost. Požurimo s tim dobrim dijelima. Allah nas postiče. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Mu'minun, u suri o vjernicima, dakle suri koja opisuje vjernike i spominje u sebi njihove osobine, osobine iskrenih vjernika, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَأُولَٰئِكَ يُسَارِيُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ, وَأُولَٰئِكَ يُسَارِيُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ, i oni su žurili s činjenjem dobrih dijela i u njima su preticali mnoge druge, i u njima su preticali druge ljude. To je osobina, to je osobina iskrenih vjernika. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Mutaffifin, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون, i neka se u tome natječu oni koji žele da se natječu, oni koji žele da se natječu za oprost svoga gospodara, za džennet koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja. Neka se natječu
da postignu Allahu subhanahu wa ta'ala milost i da uđu u ovaj džennet. Zato, dragi moji brate, muslimanu, sestru muslimanku, u ovim trenucima, blagoslovljenom mjesecu Ramazanu, čvrsto odlučimo, donesimo visoke, velike ambicije da ćemo uz Allahovu dozvolu ovakvi nastaviti biti i nakon mjeseca Ramazana, da nećemo uz Allahovu dželle veala dozvolu dozvoliti šeitanu da nas odvede od namaza u džematu, da nas odvede od dobrovoljnog posta, da nas odvede od učenja Kur'ana Kerima, od zikra, spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatražimo od Allaha dželle veala u ovim odabranim noćima da nam bude na pomoći u našem preostalom dijelu života, ono što nam je preostalo od života. Molimo ga dželle veala da ukabuli, da primi ove naše ibadete u blagoslovljenom mjesecu Ramazanu i da nas podrži da takvi budemo i nakon mjeseca Ramazana. Kako ne bi popustio u svojoj vjeri, kako ne bi posustao u činjenju ibadeta kojeg činiš sada, od učenja Kur'ana, od posta, od obavljanja namaza u džematu, velikog, čestog, mnogobrojnog spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, udjeljivanja sadake, dobročinstva svojim roditeljima, svojim komšijama, cijeloj zajednici, društvu u kojoj živiš. Upoznaj se s djelima koja bivaju razlogom posustajanja i ostavljanja ibadeta, mnogobrojnih dobrih djela, ovih spomenutih najboljih dobrih djela kod većine muslimana. A o tome, uz Allahovu dozvolu, govorimo u našoj narednoj emisiji. Pa molim te, dragi brate muslimano i sestro muslimanko, da budete s nama u našoj narednoj emisiji kako bismo se svi uz Allahu dozvolu upoznali šta nas to slabi, šta nas odvodi od ovog ibadeta kojeg činimo u blagoslovljenom mjesecu Ramazanu. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati svojoj vjeri na najljepši mogući način. Molim ga dželle veala da nas učini njegovim iskrenim vjernicima i iskrenim sljedbenicima njegovog poslanika Muhammeda Mustafe sallallahu alaihi wa sallam. Allaha dželle veala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahuma ala nabina Muhammed alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.